Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Kao Crnogorci izjasnilo se 41,12%, a kao Srbi 32,93% građana Crne Gore. Srpskim jezikom govori 43,18%, a crnogorskim 34,52%, pokazuju konačni rezultati popisa Uprave za statistiku. U Crnoj Gori muslimana ima 10.162 ili 1,63%, Rusa 12.824 odnosno 2,6%, Bošnjaka je 9,45%, a Albanaca je 4,97%. Direktor Uprave za statistiku Miroslav Pejović poručio je da je ovo jedan od najtransparentnijih popisa sprovedenih u Crnoj Gori. Popis je sproveden od 3. do 28. decembra. Jutros je zvanično počela grejna sezona i trajeće do 15. aprila 2025. godine. Obezbeđeno je dovoljno energenata i stabilno snabdevanje strujom, poručuju iz resornog ministarstva. Hoće li i koliko radijatori u stanovima biti topli, zavisi od spoljne temperature. U redovnom režimu toplane imaju obavezu da radnim danom greju od 6 ujutru do 21 sat uveče. U Beogradu i još nekoliko gradova grejanje do 22 sata. Vikendom grejanje počinje u 7 sati. U Srbiji ima 60 toplana i na daljinski sistem grejanja priključeno je 660.000 stanova. Počeli su radovi na temeljnoj rekonstrukciji Šafarikove ulice u Staroj Pazovi u dužini od 1,1 km. Ulaz u ulicu od raskrsnice sa Čmelikovom ulicom je nemoguć i nadležni apeluju da se koriste okolni pravci. U proteklom periodu počeli su radovi na kompletnoj rekonstrukciji ulice Jana Sikore u dužini od 1,650 km u Staroj Pazovi. Također u toku su radovi u Starim Banovcima na rekonstrukciji ulice Carski put, koja spaja put Stari Banovci i Nova Pazova sa Fruškogorskom ulicom u Starim Banovcima i veći deo Fruškogorske ulice. Plan je da do kraja godine u Staroj Pazovi budu rekonstruisane još i sljedeće ulice Njegoševa, Hvjezdoslavova i Čmelikova. Oktobar je međunarodni mjesec borbe protiv raka dojke, koji ima za cilj da podigne svijest žena o značaju rane dijagnostike. Mamografski pregledi su brzi i bezbolni i mogu da detektuju malignu promjenu u njenom začetku, poručuju stručnjaci uz apel svim ženama starijim od 40 godina da se jave na pregled pre pojave bilo kakvih simptoma. Karcinom dojke smatra se vodećim uzrokom obolevanja i umiranja od malignih bolesti u ženskoj populaciji. Najveći broj obolelih žena u našoj zemlji je starosti od 50 do 65 godina života, ali se trend porasta obolelih spušta i na mlađe generacije. Prema posljednjim podacima Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, u Republici Srbiji registrovano je 4.447 novoobolelih i 1.765 umrlih žena od raka dojke. Centar za socijalni rad Stara Pazova sinoć je u školi fudbala Vojvodina u Starim Banovcima organizovao radionicu pod nazivom Sportski događaj, koja je deo projekta Snaga porodice. Na radionici su učestvovali mali fudbaleri i njihovi roditelji, a predavanja su vodili Ljubica Rusov, diplomirani psiholog Centra za socijalni rad, i Dragan Milić, fudbalski trener. Cilj ove radionice bio je promovisanje porodičnih vrednosti i odgovornog roditeljstva. Učesnici su imali priliku da razgovaraju o pet ključnih životnih vrednosti, poštovanju, iskrenosti, odgovornosti, saosećanju i slobodi. Projekat Snaga porodice traje od juna do novembra, a finansira ga opština Stara Pazova. Najveće dečije muzičko takmičenje u Srbiji, Ritam Evrope, održat će se 28. oktobra u Kikindi. Opština Stara Pazova će po prvi put u istoriji takmičenja imati predstavnika, 16-godišnju Milicu Pejković iz Nove Pazove, kojoj je dodeljeno da predstavlja Luksemburg sa pesmom Fighter. Tim povodom predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović organizovao je danas svečani prijem na kom je obećao punu podršku lokalne samouprave. Veliko finale ove godine biće u Budvi, u kojoj
kojoj će otići pet najboljih gradova. Pored Srbije, takmičenje se održava i u Republici Srpskoj i u Crnoj Gori. Nagrada koja sledi za pobednika u Budvi je putovanje u zemlju koju je predstavljao kao i snimanje pesme. Miličin nastup će plesom upotpuniti drugarice Jana Ristić i Sara Zekić. Takmičenje će uživo moći da se prati na Prvoj srpskoj televiziji 28. oktobra od 21 čas. Kada dođe vreme za glasanje i ukoliko želite da podržite Milicu, možete to učiniti tako što ćete u tekstu poruke ukucati pesma Razmak 07 na broj 1557. U četvrtak će u Staroj Pazovi biti organizovana humanitarna žurka na kojoj će se prikupljati sredstva za lečenje šestogodišnjeg Petra Prijevića iz Golubinaca koji boluje od cerebralne paralize i epilepsije. Program počinje već u 13 časova u kafeu Exit koji je organizator uz agenciju Gala Moment, a od 19 časova će uslediti živa svirka sa oko 20 izvođača. Kako je rekao Đorđe Prodanović, organizator događaja, sav prihod od prodatog pića od 13 časova do ponoći i dobrovoljni prilozi koji će moći da se ubacuju u kutiju bit će uplaćen na račun malog Petra. Svako ko želi može da mu pomogne i uplaćivanjem SMS poruke 1007 na 3030. Narodna biblioteka Dositej Obradović proširit će svoj rad u svim ograncima naše opštine, a pre svega u Staroj Pazovi. U narednom periodu očekuju nas bogati programi i aktivnosti. 17. oktobra u 18 časova biće promovisana knjiga poezije Radeta Kneževića pod nazivom Zov krajine. Zatim 21. oktobra u 18 časova u saradnji sa lokalnom fondacijom Stara Pazova organizuje se projekcija filma o osnivanju čitaonica u Vojvodini. 28. oktobra od 19 časova održat će se autorsko veče Nevena Milakovića, pesnika iz Crne Gore, poznatog po pesmi Vila sa Košara. Prema najavama iz EPS-a, sutra bez električne energije u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova ostaje više od 20 ulica, a tačan spisak istih možete pogledati na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Sutra na severu zemlje pretežno sunčano vreme. U ostalim krajevima ujutru mestimično magla ili niska oblačnost. Najniža jutarnja temperatura do 11, najviša dnevna do 21 stepen. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.